Udruženje građana italijanskog porijekla Rino Zandona i Tuzla bio je ovogodišnji domaćin susreta evropskih klubova koji okupljaju Italijane iz Trenta. Organizator i financijer susreta je bazna organizacija Trentini nel Mondo iz Trenta, kojoj pripada i klub Trentina u okviru udruženja Rino Zandona i Tuzla. L'associazione Trentini nel Mondo? Mi svake godine asociazione Trentini nel Mondo organizujemo susret jednom godišnje za sve Trentine u cijelom svijetu. Ove godine smo odabrali Tuzlu upravo zato što smatramo da je teritorij koji treba apsolutno da se valorizuje na jedan novi način, jer je njegov doprinos jako veliki. Susretu se odazvalo oko 60 učesnika iz Italije, Njemačke, Švicarske, Rumunije, Holandije i Bosne i Hercegovine. To su godišnji u suštini susreti i na tim susretima se u stvari najviše razgovara o položaju Italijana, to jest Trentina, u određenim zemljama gdje se nalazimo, odnosno gdje se sastanci održavaju. Također se govori o mogućnostima finansiranja udruženja koja okupljaju Trentine. Razgovara se između ostalog i o položaju u smislu politike, u smislu ekonomskom i u smislu učenja talijanskog jezika, kulture. Mi imamo ovdje jako značajne zadatke, jer od 1800. godine ovdje je teritorij koji je jako vezan za iseljavanje. Zanimljivo je bilo upoznati mladog Italijana čiji je djed umro prije skoro 100 godina, a koji je bio jedan od prvih tvoraca stare katoličke crkve te mnogih drugih zdanja u Tuzli. Moj deda je došao na ovaj teritorij prije svega u Banja Luku, a zatim u Tuzlu 1878. godine i on je na neki način bio prvi koji je počeo graditi značajne objekte ovdje, tako da je na taj način nastala katolička crkva, nastala je pošta, zatim jedan konstrukcija, vojna konstrukcija i uz to je bila gimnazija. Njegov djed se zvao Pietro Fiorenzo Cordignano i također je učestvovao u izgradnji jednog dijela fabrike Sode Lukavac te obližnje željezničke pruge. Moje deda učestvovao je na izgradnji mnogih privatnih kuća. Ja nažalost ne znam gdje se one nalaze i da li postoje, pošto je u jednom trenutku moj deda bio uhapšen i umro je u zatvoru 1916. godine. Moj tata je nastavio put po svijetu. Poseban akcenat ovih susreta je na mladima. Da se akcenata mladi, pogotovo mladi Trentinjani koji su živi u ovim prostorima, to je vezano za eventualnu mogućnost njihovih školovanja u prostoru provincije Trentino. Mi imamo i čak i jednu sad djevojku koja je sad ide na polaganje, znači tamo je bila u razmjeni studenata, međutim Trentino nam onda kao asocijacija izuzetno pomogla u tome. U tom dijelu imamo sad istog dječaka, jednog našeg sugrađana koji ima istu namjeru i već je u dogovoru, ima dogovor vezano i sa asocijacijom, a i sa provincijom vezano njegovog školovanja u prostorima Trentina. Nakon Tuzle, Italijani su 3. i 4. maj planirali za posjetu Sarajevu i svim ljepotama tog grada.